Što se tiče dokumenata koje treba podnijeti u zahtjev, oni su navedeni u obavještenju koje je objavljeno na zvaničnoj web stranici grada Prijedora, a nalazi se i na oglasnim tablama gradske uprave. Što se tiče samih zahtjeva i papirologije koji učenici i studenti trebaju da podnesu, ona se nalazi na obavještenju. Obavještenje je objavljeno na zvaničnom sajtu grada Prijedora, nalazi se i na oglasnim tablama unutar gradske uprave. Sve potrebne informacije mogu dobiti na broj telefona 245-133 ili ličnim dolaskom u kancelariju broj 64 odjeljenje za društvene djelatnosti. Već kod podizanja samog zahtjeva, navedena je sva potrebna dokumentacija koju oni moraju predati. Stevica Dronjak je apelovao na učenike i studente da obrate pažnju na dokumentaciju kako njihovi zahtjevi ne bi bili odbijeni kao nepotpuni, to znači da dokumenti ne treba da budu stariji od 6 mjeseci. Iz grada Prijedora, odnosno iz budžeta grada Prijedora ili iz nekog drugog izvora finansiranja nemaju prava na jednokratne materijalne pomoći. Jednokratna materijalna pomoć za učenika iznosi 150 konvertibnih maraka, a za studenta ona je 300. Jednokratna pomoć za učenika iznosi 150 maraka, a za studenta 300 maraka. Javni poziv je raspisan 28. februara, a krajnji rok za podnošenje prijava je 16. mart.